su da imaju mjesto kao hotel. Rekli su mi ćemo plaćati, ali želimo da naši konji budu zaštićeni i konji su bili ovdje u ovom dijelu. A svaka ovaj prozor je bio jedna soba, single room za jednog trgovca. Prevodu Bakar. My name is Jade Smiley Jackson. I'm from Ireland and Bosnia. I'm here in Bosnia for the summer, and a big part of coming here was to see the history and the background of my family. So this tour was amazing for that. U cijelom gradu su bili masakri, ubistva, artiljerijom, tenkovima, topovima, haubicama. U Sarajevu, znači iz Sarajeva, iz opkoljenog Sarajeva nije bilo uopšte izlaza. Jedini izlaz je bilo pretrčavanje piste. Ja sam Šejla Smajlegić, imam bivsko državljanstvo i to sve znanje ti budeš još više ponosan na svoju državu kad ti saznaš koliko stvari tvoja Bosna, tvoja država uradila tokom rata, tokom svih vremena. 1941. godine u Sarajevu je bilo preko 15.000 Jevreja. Opet je Bosna bila čudna. U Bosni se formirao komunizam. U Bosni su se formirali partizani. U Bosni je Tito mogao jedino napraviti antifašističku koaliciju. Ja se zovem Esma Ališić, imam švedsko i bosansko državljanstvo i meni najvažnije u ovom turu je da naučimo više o našoj zemlji, zato što osjećam se mi kao ljudi iz jedne države trebamo dobro znati odakle dolazimo i kad ljudi nas pitaju da možemo objasniti odakle smo.